Plan detaljne regulacije sportskog kompleksa sa gradskim stadionom je plan koji će doneti razvitak severnog dela grada i omogućiti da se sve eventualne sporne situacije oko korišćenja sportskih igrališta bolje odvijaju, u smislu kvaliteta i sadržajnosti. Zaključak je današnje sednice Skupštine grada Sremska Mitrovica, na kojoj je plan regulacije izglasan od strane odbornika u gradskom parlamentu. Pored sportskog stadiona, na ovom mestu biće izgrađeni i pomoćni sportski objekti, kao i objekti za smeštaj, trgovinski objekti i ugostiteljski sadržaj. Pored stadiona, u planu je izgradnja novog hipodroma. Planom detaljne regulacije predviđeno je da hipodrom bude pomeren ka istoku u odnosu na postojeći i da ispunjava sve tehničke zahteve. U ovom prostoru će se obezbediti i jedan deo za formiranje građevinskih parcela, za izgradnju jednoporodičnih stambenih objekata i u tom smislu ovaj plan ima taj ekonomsku opravdanost da se na tom prostoru grade novi sadržaji koji će, pored toga što će koristiti građani Sremske Mitrovice, koristiti i građani iz okruženja, pa čak iz Beograda i Novog Sada za održavanje sportskih takmičenja i u tom smislu veliki protok ljudi na tom prostoru doneće i ekonomsku dobit ovom gradu. Pored stambenog dela, pomenutim planom planirana je izgradnja saobraćajnica, koja će omogućiti laku saobraćajnu komunikaciju sa novim objektima, dok će slobodan prostor biti uređen kao urbani zeleni prostor, koji prati osnovnu namenu – sport, rekreaciju i stanovanje.